U Smederevu je ove nedelje počela sistematska deratizacija kojom će biti ubuhvaćeno 15.300 seoskih i 19.100 gradskih individualnih domaćinstava, kao i podrumi 400 stambenih zgrada. Osim toga, deratizacijom će biti ubuhvaćene i osnovne i srednje škole, predškolska ustanova, javne površine i više od 800 javnih objekata. Grad Smedrevo je najpokriveniji po meni što se tiče sistematske deratizacije. Što znači da će biti deratizacija u svim javnim ustanovama, svim uh, u preduzećima, u svim uh, srtarovima, prodavnicama, znači vrtići itd. i tako dalje. I sva domaćinstva, priobalje Dunava, priobalje reka, obalja uh, uh, oko uh, starog grada. Onda biće deratizacija gradske deponije, divljih deponija, Praktično, napuštenih kuća, sve što se pronađe, znači apsolutna, totalna pokrivenost sistemanskom deratizacijom je u gradu Smedera. I kanalizacije, znači šakti, to je vrlo bitno. Najbitni uh, razlog sistemanske deratizacije je da se unište štetni glodari, naravno ne svi glodari, ali u štetni glodare spadaju miševi, pacovi i tako dalje koji prave štetu veliku, a plus toga mogu i da rašire i da zaraze ljude sa nekim vrlo nezgodnim bolestima. Sistematska deratizacija se obavlja u organizaciji lokalne samouprave i građani ne plaćaju izvršenu uslugu. Na terenu je sprovode ekipe društva za dezinfekciju, dezinsekciju i deratizaciju EcoSan+. Deratizacija je finansijski pokrivena od strane uh, grada Smedereva. Građani apsolutno nikakve troškove nemaju i njih jedino može da buni to što mi sada dok radimo deratizaciju tražimo da potpišu tamo da je urađena. To je samo zbog statistike i provere uh, samog grada da smo mi bili na toj adresi. Znači, ali finansijski ne, nemaju nikakve obaveze. I naši svi ljudi koji su na deratizaciji i obeleženi su prslucima žutim uh, sa logom firme i imaju ID karticu sa uh, svojom fotografijom, pečatiranu i tu nema nikakve dileme da su to ovaj, naši ljudi i ljudi koji rade deratizaciju sistematskom na teritoriji Smedre. Deratizacija je počela u selima, sljedećih dana biće nastavljena i u gradskim sredinama. Mi smo počeli seoske domaćinstva baš zbog toga da bi što pre izašli iz seoskih domaćinstva dok je lepo vreme. Dolozi se do domaćina, poziva se domaćini, iznese mu se da se radi sistematska deratizacija i da se postaju otrov u podrumu kuće, u šupi, ako treba, ako domaćin ima neku, da je on video neku lokaciju, odakle se pojavljaju gledari, ne znam divlja deponija, napuštena kuća, komšija nije tu i tako dalje. Sve što bude bilo predloženo od strane domaćina, a sme da se radi deratizacija tu, mi ćemo da uradimo. Naravno, besplatno. Preparat koji se koristi nije opasan po život čoveka, ali treba biti oprezan i ne dozvoliti deci i domaćim životinjama da dođu u dodir sa njim. Preparati su u dve forme. Jedna forma je peletiran mamak, a druga forma je parafinisan u kockicama. Parafiniziran. Taj peletirani mamak se stavlja na tacne ili na gomilice po šupama, po podrojima. Treba da bude da deca ne dolaze. On nema nikakva štetna isparenja. Znači, ne smeta njegovo prisustvo, ali za svaki slučaj da ne uzme neko pad, ne daj Bože da proba i da i pojede. Međutim, bitno je da je tako pravljen preparat, da je svojim sastavom e, oformljen da truje na osnovu telesne težine. Da bi se čovek otrovao, on bi morao pojede malo te ne tre, trećinu svoje telesne težine. Tako da je oformljen na taj način da truje glodare u skladu sa njihovom masom. Znači pacu recimo 200 grama, ako ima 100 grama, taman taj otrov ima dovoljno otrova da potroje njega ili miša, dok ljude neće. Bitno je samo da se kaže, mi su imali prilika da vidimo, neki ljudi uzmu pa bacuju to po dvorištu, po, po uh, zelenim površinama u gradu. To je, mislim, ja ne znam, uh, moja molba da to ne rade, čak i ako hoće da otruju mačke ili psa, to mačke i pas neće ni da jedu jer je to na bazi mekinja i ne može ni dihotroja, samo pravimo probleme ljudima i ne daj de Bože deca neka i tako dalje. Na svim mestima gde su postavljeni zatrovani mamci bit će vidna obaveštenja, a svi upravnici zgrada treba da otvore podrumske prostorije i omoguće nesmetan ulazak terenskim ekipama aj preporučujem svim upravnicima zgrade da vode računa o svojim zgradama jer da vam kažem da se u zadnje godine mnogo pojavljuju glodari koji izlaze iz septičkih jama iz zemlje ja sam imao te probleme ovde u zgradi gdje su se pojavili. Moja zgrada je pokrivena svake godine, znači redovno se radila deratizacija i danas se radi, evo sad je ovo još jače pojačanje i dobro je što, što se ovo radi i što treba da se radi. Kompletan posao trebalo bi da bude završen do kraja meseca. Sistematska deratizacija sprovodi se u proleće i jesen iz zdravstvenih, ekonomskih i razloga zaštite životne sredine.